gledao se srdačan pozdrav iz studija Srpske radio televizije. Pratite vijesti. Srpska pravoslavna crkva i njeni vjernici danas proslavljaju jedan od 12 velikih hrišćanskih praznika, Vavedenje Presvete Bogorodice. Ovaj dan označava ulazak Svete Bogorodice u hram. Praznuje se 21. novembra po starom, a 4. decembra po novom kalendaru. Marija je kao trogodišnje dijete u skladu sa zavjetom roditelja Joakima i Jane da će ako dobiju porod dijete dati u hram, dovedena u Jerusalim i uvedena u hram. Na ulazu u hram dočekao je otac Jovana Preteče, prvosveštenik Zaharije. Kod Srba se ovaj dan još zove i Sveta Prečista. Na ovaj dan koji se zove i Ženska Bogorodica svetkuju se rodilje i nerotkinje, a mnogi se na ovaj dan i pričešćuju. Ovo je i usječni dan kada se ne preduzimaju važniji poslovi. Osim onih koji ovaj dan svetkuju kao svoju slavu, ovo je i dan koji slave stočari. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit crnogorsko-primorski gospodin Amfilohije, koji boravi u posjeti Južnoj Americi, naglasio je da je potrebna međupravoslavna saradnja radi jedinstvenog svedočenja istine pravoslavlja na ovom kontinentu. Mitropolit boravi u kanonskoj posjeti eparhiji Buenos Aireskoj i Južno-Centralno-Američkoj Srpske pravoslavne crkve, čiji je administrator, a susreo se sa pravoslavnim episkopima u Argentini. Kogod želi da se suprotstavi legitimnoj volji građana iskazanoj na izborima, osuđen je na neuspjeh, kazao je Tarzan Milošević, politički direktor Demokratske partije socijalista, komentarišući najavu Demokratskog fronta o organizovanju protesta za smjenu vlasti. Milošević je rekao da svako ima pravo da organizuje političke aktivnosti u skladu sa Ustavom i zakonima Crne Gore, a da o političkim efektima takvih aktivnosti treba da razmišljaju njihovi organizatori. Crna Gora bi trebalo hitno da sprovede strukturne reforme u cilju boljeg funkcionisanja domaćeg tržišta i podsticanja otvaranja radnih mjesta kako bi se oduprla pritisku konkurencije evropske ekonomije, ocijenio je šef delegacije Evropske unije u Podgorici Mitja Drobnić. Ključne osnove koje oblikuju politički dijalog sa Crnom Gorom i politiku finansiranja su, prema riječima Drobnića, vladavina prava, ekonomsko upravljanje i reforma javne uprave. Poslanici u Skupštini Crne Gore, tačnije i oni iz vlasti i opozicije, smatraju da se više ne mogu tolerisati ogromni dugovi crnogorskih opština. Ukupan dug opština, neizmirene obaveze, krediti i poreska dugovanja iznose blizu 350 miliona evra. To nije konačna cifra jer neizmirene obaveze zaključno sa junom iznose 112 miliona, krediti zaključno sa septembrom 168, a poreski dug zaključno sa novembrom 69 miliona evra, piše Pobjeda. Savet bezbjednosti Ujedinjenih nacija održat će danas sjednicu posvećenu situaciji na Kosovu i Metohiji, kojoj će prisustvovati i predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić. Zasjedanje Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija najprije je bilo predviđeno za 13. novembar. U najnovijem izvještaju dostavljenom 31. oktobra generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon izrazio je zabrinutost zbog političkog zastoja u Prištini i pozvao kosovske lidere da pojačaju napore radi pronalaženja rešenja i da što prije nastave dijalog sa Beogradom. Odluka o daljim koracima u liječenju Vojislava Šešelja, koji je iz Haškog tribunala otpušten zbog raka debelog crijeva i metastaza na jetri, očekuje se narednih dana, izjavio je dr. Milovan Bojić. Šešelj je ozbiljno bolestan, na priče da je zdrav i da mu nije ništa, jesu gluposti i neću da ih komentarišem, ma od koga da dolaze, rekao je dr. Bojić, koji koordinira rad petočlanog tima ljekara koji je i posjetio Šešelja u Hagu. On je dodao da su urađene kompletne laboratorijske analize, kompletna snimanja, kolonskopije i snimanja skenerom, kao i da se čekaju još neki rezultati sa biopsije. Konzilijum ljekara će odrediti da li će se odmah raditi operacija na jetri sa hemoterapijom ili će se ove dvije metode liječenja kombinovati, rekao je Bojić. On je dodao da Šešelj ima problema sa plućima, da kašlje i da za to prima određenu terapiju, kao i da je bilo problema sa pacemakerom. Prema njegovim riječima, da je bio u Hagu lider radikala, imao bi novi karcinom debelog crijeva koji bi metastazirao. Bivši njemački kancelar Gerd Karl Schröder rekao je da Zapad griješi ako misli da će ekonomske sankcije promijeniti stav Rusije o Ukrajini. Mislim da je iluzorno misliti da će sankcije natjerati Rusiju da se ponaša kako to Zapad očekuje, rekao je Schröder. Schröder je istakao da je trajni mir u Evropi nemoguć bez ruske angažovanosti, kako političke, tako i ekonomske. On je dodao da je Evropska unija napravila veliku grešku jer je odbila da direktno sarađuje sa Moskvom.
Vrijeme u Crnoj Gori danas promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo. Vjetar slab do umjeren, jugoistočni i istočni. Najviša dnevna temperatura do 19 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste vijesti Srpske radio televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.